Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Bojan Živković, pratite vesti televizije Jasenica za 24. dan novembra. Lokalna samouprava i Narodna kancelarija za pomoć socijalno ugroženim licima nastavili su akciju pomoći licima koja su socijalno ugrožena, a nisu na evidenciji Centra za socijalni rad. U Ratarima je porodici Mijatović, devetočlanoj, uručena donacija u vidu štednjaka na čvrsto gorivo. Donaciju su uručili u ime lokalne samouprave Vladan Vuković, predsednik Skupštine opštine Smederevska Palanka, Nebojša Pavlović, član opštinskog veća i Tamara Ivanović u ime Narodne kancelarije za pomoć ugroženim licima. Kako kažu nadležni, ova akcija na teritoriji opštine Smederevska Palanka nastavit će se i u narednom periodu. Kako je saopštio PIO Fond, danas je počela isplata drugog dela oktobarskih penzija za kategoriju zaposlenih, koji svoja primanja dobijaju na kućne adrese i na šalterima pošta. Isplata putem tekućih računa počeće sutra 25. novembra. Informacije iz susednih opština. Grad Smederevo obeležio je svoj dan. Sinoć je u sali kulturnog centra održana svečana akademija, na kojoj je prikazan promo film o aktivnostima lokalne samouprave u proteklih 365 dana. Prisutni su bili i brojni gosti kojima se obratila gradonačelnica Smedereva, doktorka Jasna Vramović, koja je govorila pre svega o investicijama i zapošljavanju kao primarnom zadatku Smedereva i u narednom periodu. Dodeljena su plaketa i priznanja Srebrnjak grada Smedereva najuspešnijim privrednicima i onima koji su zaslužni za razvoj grada Smedereva. Pre svega ova priznanja dobila su strani investitori koji su i u protekloj godini učinili mnogo na razvoju privrede i na zapošljavanju na teritoriji grada Smedereva. Među dobitnicima je i muzička škola Kosta Manojlović. Informacija iz Topole. U skupštinskoj sali ove opštine održana je prezentacija prve faze projekta navodnjavanja Vinče, Plaskovca i Blaznave. Prezentaciju su vodili u ime Srbija voda Goran Puzović, generalni direktor, a gostima su se obratili čelnici lokalne samouprave Dragan Jovanović i Dragan Živanović. Osnovni cilj je, što je predviđeno i sačinjenom projektnom dokumentacijom, da se voda Jasenice zajazi i napravi sistem za navodnjavanje u gornjem toku ove reke, koji bi obuhvatio površinu od oko 350 hektara, a vrednost predračunska ovog projekta je oko 2 miliona evra. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave svetog mučenika Stefana Dečanskog, praznik u narodu poznat kao Mratindan. Dani od Đurđice do Mratindana nazivaju se Mratinci, odnosno Vučji dani, zato što je Sveti Mrata bio zaštitnik Vukova. Svima koji danas slave, u ime televizije Jasenica, čestitamo slavu. Vesti iz kulture, večeras 19:30, Dom kulture Staro selo, arheološko odeljenje Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci razgovarat će sa prisutnima o otkrivanju lokaliteta u okolini tog mesta, značaju dobre volje građana koji su doprineli otkrivanju istih i kvalitetnoj saradnji naših sugrađana i muzeja. Ovo druženje, karakteristično za Palanački muzej, nosi naziv Arheologija i vi na ti, dakle u Starom selu večeras u 19:30. Informacija iz sporta. Košarkaši Mladosti odigrali su jednu od najboljih utakmica u sezoni. Drugi stepen Kupa Radivoja Koraća. U hali osnovne škole Vuk Karadžić Palančani su pobedili ekipu Vršca 97-81, člana Košarkaške lige Srbije. Ovom pobedom oni nastavljaju takmičenje u našem najmasovnijem nadmetanju. Kadetska liga Srbije, Triglav, elitna konkurencija u Beogradu, Partizan Mladosti iz Palanke, 86-38. Kadeti Mladosti u subotu u 13:00 igraju protiv Beogradske Crvene zvezde u Smederevskoj Palanci. Vreme do kraja dana očekuje nas uglavnom sunčano i toplo, tokom noći i sutra zahlađenje i naoblačenje koje će zahvatiti veći deo Srbije. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji, bile su ovo vesti televizije Jasenica.